Bukadžija Adi Sejdić. Lagane pripreme za Batin, gdje vodi jedno od udarnih borbi. 11.9. kod Čani. Ide Bukadžija Adisa Sejdića. Šta kaže Adi Sejdić? Adise, 11.9. I eto, probat ćemo onaj kako pobos onima, pa ću vidjeti. Sad ćemo dobiti, a? A šta kaže, šta je 11.9. bilo? I jevi ga, znao sam. Amerika pala, kukam pa jedino. Pa da čitaj sili pasti. Znači ide opet, a? Opet 11.9. Jedanest... Neki drugi datu ne bi ja buha, eto. Samo 11.9. Uki! Znači ga se malo poigrava. Prvo se poigrava. Kad bo ovdje, pa ovdje malo ustalo sam. Sada nič gore, znači da sam u... Bukadžija! Ajmo! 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 Ajmo, Buki! Ajmo! Korito mrki po treninzima sad. Pa moraš pripremat, šta ćeš? Užio ljude sad, koji sečer da sad ne gori. Viđa da je to mrtvo, da ne mene makijet. Sve to treninga. Ovo, znači, arena, Đango pravi. Trebine su, znači, do 28.8. Trebalo bi gotovo. Jest. Danas su počeli kopati. Ukopaje se dole, znači Korida kod Đanga 28.8. Pravi dar mar, prva udarna sastavljena, Zeća Julijan i Tarzo braća Blažević. Đango je odriješio kesu, željezo ošlo gore, mora se kaje... Sve je stalo, samo srce kuca. Sve je stalo, samo djeca rastu. Sve je stalo, samo srce kuca. Uki! Uki! Ode! Kipa! Ode, vruće mu jedin. Ne vruće. Glavni odgovorni mrki. Bukadžija. Ajde sokole moj. Glavni odgovorni trener. Šta kažeš za borbu? Ma bit će dobro. Nema šta bit će. Bit će, a? A, jašić. 11.9. On će biti spreman, a ostalo je do njega. Daće mu se što treba. A ima noge? Ma ima noge, jes.
nije jači, mora biti, bit ću u kondiciji. Do sad nije. Jest. Bukadžija, Adi, Sejdić. Bukadžija. Buki. Hvala ti. Koliko to zapinje arame. To je to od Bukadži.